Američki predsjednik Donald Trump izjavio je danas da ne planira da produži 90-dnevnu pauzu na uvođenje carina za većinu zemalja nakon 9. jula, kada ističe rok za pregovore koje je odredio i da će njegova administracija obavestiti zemlje da će trgovinske kazne stupiti na snagu ukoliko ne bude postignut sporazum. Trump je za Fox News rekao da će obaveštenja o uvođenju carina zemljama sa kojima se ne postigne dogovor početi da se šalju prilično brzo kako se približava naznačen rok za postizanje pregovora, prenosi AP. Pogledat ćemo kako se zemlja odnosi prema nama, da li nas tretira dobro ili ne tako dobro. Neke zemlje nas ne zanimaju, samo ćemo poslati veliki broj pisama, rekao je Trump. U tim pismima bi se, kako je Trump rekao, navelo: čestitamo, dozvoljavamo vam da kupujete u Sjedinjenim Američkim Državama, plaćat ćete carine od 25 ili 35 ili 50 ili 10%. Trump je istakao da će se pregovori o carinama nastaviti, ali da postoji 200 zemalja i da se ne može razgovarati sa svima.